Ni nakon današnjeg sastanka odbora za razgraničenje u vladi, čini se da predstavnici glavnog grada i opštine Zeta nisu mnogo bliži rješenju u vezi sa razgraničenjem između tih opština. Epilog sastanka je da su se obje strane obavezali predstavnici opštine Zeta i predstavnici glavnog grada da za naredni sastanak u pisanoj formi dostave odboru sva sporna i nesporna pitanja kojima oni misle da su bitna, znači, za njihovu opštinu. I odbor će se na osnovu toga odrediti u kom će pravcu da ide dalji tok rada ovoga odbora, da li će se sporazumno dogovoriti, da li će biti arbitraža. Gradonačelnica Podgorice Olivera Injac ranije je kazala da je arbitraža najčistije, najodrživije i najpoštenije rješenje, kao i da je saglasan da se u priču o razgraničenju uključi i premijer Milojko Spajić. Lider Demokratske narodne partije Milan Knežević poručuje da kriza oko razgraničenja glavnog grada iz Zete može dovesti do njihovog izlaska iz podgoričke vlasti, a zaprijetio je i blokadama i protestima u Podgorici. Iz glavnog grada i opštine Zeta nisu bili raspoloženi za izjave o spornim tačkama, a Janjonšević ponavlja da dijalogom treba doći do rješenja i da je njihova intencija da se ovaj proces odvija najbezbolnije po obje strane. Postoje određene granice određenih naselja. Ja ne bih sad to apostrofirao zbog čitavog procesa, odnosno kvaliteta ovog procesa, da ne bi dobijao neke druge dimenzije političke, medijske i tako dalje, išao u nekom negativnom pravcu. Podgorica se nije razgraničila ni sa opštinom Tuzi, pa postoji inicijativa da se to učini u paketu sa Zetom. Potpredsjednik vlade i član odbora za razgraničenje ispred opštine Tuzi Nik Đeljašaj rekao je Danu da su spremni da već jutra sjednu i dogovore se sa glavnim gradom, a ako ne dođe do toga, može i arbitraža.